Bosna i Hercegovina i Bošnjaci nisu povijesni višak. Brate i sestro, ove godine šireći istinu o agresiji i genocidu u Bosni i Hercegovini i tražeći pravdu za žrtve tih zločina smo u Torontu iz duga prema onima koji su otrgli iz naših života, koji su nevine pobili najstrašnijom smrću. Zato je naš bol do neba veliki i u bolu provodimo ove dunjanjučke dane. Nakon ovogodišnje dženaze u Potočarima je konačas mira i pronašlo 6241 Srebreničan od ukupno 8372. Do sada je pronađeno 7100 skeleta, dok se za 1200 još traga. Ukupno 6900 pronađenih žrtava ima svoja imena i prezimena, a 200 još nije identificirano, jer nisu pronađene porodice i bliski članovi porodica od kojih bi se uzela krv za taj postupak. Potočari jesu smiraj žrtvama, ali i poziv da budemo u njihovoj blizini, da budemo jedinstveni. Postiđeni smo zbog potpunog raspada svih obećanja novog svjetskog poretka u slučaju Srebrenice, prepuštanja zaštićene zone Ujedinjenih nacija Mladićevim koljačima, isključive brige za ujen trupe na terenu bez i najmanje odgovornosti za nejač Srebrenice, odbijanja da se izvedu traženi vazdušni udari u odbranu zaštićene zone kako se ne bi narušavala atmosfera za diplomatske posjete međunarodnih izaslanika Bilda i Akašija, Slobodanu Miloševiću ili generalu Jean Viera Ratku Mladiću. Ovo je poraz čovjeka i civilizacije. Agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu i genocid protiv njenih građana su bili epskih razmjera. U tim najvećim zločinima poslije holokausta, ideja Bosne i bosanski duh ne samo kao politička opcija, već prije svega kao najsnažniji, samodefinirani kulturni identitet Bosne i Hercegovine i Bošnjaka su opstali, a Evropa i dalje samo živo strahuje za takozvano jedinstvo svoje kulture, panično reagujući za sve upade islamskih obilježaja u njen prostor. Zato je Evropa mirno posmatrala zločin nad državom i zemljom Bosnom i Hercegovinom, dovodeći svoje proklamacije o multikulturalnosti i demokratiji do licemjerstva. Evropa problematizira i državotvornost bošnjačkog naroda kao većinskog muslimanskog naroda u Bosni i Hercegovini sa ciljem da se on iz državotvornosti svede na folklornu grupu. Karadžić i Tuđman su javno govorili opravdavajući rat koga su vodili i u skladu s tim djelovali kako oni u Bosni i Hercegovini stoje na braniku kršćanske Evrope. Britanska i francuska zvanična politika je posticala zločin protiv Bosne i Hercegovine, posebno genocid protiv Bošnjaka. Evropa se nije zaustavila na tome, već ona priznaje i nagrađuje rezultate agresije i genocida. Zaslugom Evrope se masovni ukopi identificiranih žrtava genocida u Potočarima obezbjeđuje pod navodnim znacima ista ona policija kao institucija i kao pojedinci koja je učestvovala u tom genocidu. Masovne ukope nadgledaju isti oni monstrumi koji su masakrirali te ljude samo zato što su Bošnjaci muslimani. Ratno i poratno prepuštanje srpskim dželatima bošnjačke žrtve je svjesni čin koji određuje odnos Evrope prema agresiji i genocidu u Bosni i Hercegovini. Evropa je poslušala glas srpskih orijentalista koji su pripremali ideološku platformu za agresiju i genocid. Ta ideologija je tumačila bosansko-hercegovačku različitost kao trajnu nepomirljivost sa konačnim ciljem uništavanja svega živog i mrtvog. Zato se sistematsko institucionalno izvršavanje zločina protiv Bosne i Hercegovine ne može samo preklapati sa individualnom odgovornošću. Postoji i nadindividualna odgovornost. Ti ljudi pod navodnim znacima nemaju grižu savjesti, nemaju kajanje za zločin. Agresija na Bosnu i Hercegovinu i genocid nad Bošnjacima je njihov cilj. Riječ je o najmonstruoznijim zločinima za rad takozvanih viših ciljeva. Uništiti sve živo i mrtvo u jednom prostoru, od djeteta i čovjeka preko njihove časti, bogomolja, instituta, knjiga, nadgrobnih spomenika. Ta ideologija je sva u krvi u najdubljem mraku Bickoga. Sada je samo oružje utihnulo. Zločini se nastavljaju na razini ideologija. Srpska i hrvatska agresija na Bosnu i Hercegovinu, na nedužnost i mladost djece, na čast žene, na biblioteke i institute je tragedija čovjeka i civilizacije u svijetu. Zlo poslije zločina nad Bosnom i Hercegovinom dobiva na snazi u svijetu. Bosna i Hercegovina se brani oružjem, ali i kreacijom i tolerancijom.
To je borba kreacije i rušilaštva u kojoj je Bosna i Hercegovina spašena i ako su joj velike sile namijenile smrt. U toj stalnoj borbi Bosna i Hercegovina i Bošnjaci nisu povijesni višak. Bošnjaci su ojačali kao državotvorni politički subjekat, a Bosna i Hercegovina ostala zemlja i država. Zločin protiv Bosne i Hercegovine još traje. Da djeluje autoagresija sa suicidom entiteta, posebno manjeg entiteta, na bosansko-hercegovački jedinstveni kulturni identitet. Bošnjacima predstoji najvažnija bitka sa samim sobom. Bošnjaci još nisu prepoznali svoje prave vrijednosti i svoje autentične interese. Sastavni dio bošnjačkih osnovnih vrijednosti i minimum zajedničkih bošnjačkih interesa je istina i pravda, anuliranje rezultata agresije i genocida i nacionalno jedinstvo. U ime pobjede istine i pravde, brate i sestro, zapamti tužnu priču Džemile Delalić iz sela Dobra kod Srebrenice. Sjedim ja među onim narodom u Potočarima kad vidim mlada ženica stisla se, znojoj se teče grč na licu. Priđem, pitam je šta joj je, kaže rađam. Te sine, velim ja njoj. Ufati se s jednom rukom za me, a drugom za svoju svekrvu. Tako i bi. Oduprije se žena na nas, muško dijete zaplaka. Zgrabih ja dijete, hoću da mu zavežem pupak. Kad četnik preda me, spusti to dijete dole, veli. Ja ga propustih na dimije. Fino dijete, duge kosice, kao da je okupano. Četnik priđe, nogom stade djetetu na vrat, crijeva izletiše. Zapamtimo tek rođeno dijete u Potočarima 11. jula 1995. godine, ubijeno na oči njegove majke, koja ga nije uspjela ni zadojiti, pa ni ime mu dati. Neka je prokletstvo na izvršioce ovog zločina, na sve one koji su na bilo koji način učestvovali u genocidu u zaštićenim zonama, a posebno Srebrenici, i na one koji su trebali i mogli, a nisu spriječili zločin. Haram bilo onima koji zaborave da je za samo 7 dana jula 1995. godine u Srebrenici ubijeno 8.372 Bošnjaka, iza kojih je ostalo 10.000 jetima, koji su izgubili očeve, majke, sestre, braću, dajđice, amidžice, tetkove i tetiće. Haram bilo onima koji zaborave ubijene, silovane, mučene u koncentracionim logorima smrti, na silu protjerane, nedužne, dobre Bošnjane. Haram bilo onima koji zaborave agresiju, genocid, ekocid, etnocid, urbicid, elitocid, koncentracioni logor smrti, uništene bogomolje, biblioteke i institute. Haram bilo onima koji nisu u redovima borbe za istinu i pravdu.